Zoran Knežević i Zoran Antić. Prvi direktor elektrodistribucije, a drugi predsednik opštine u Vranju. Obojica članovi SPS-a. Naći će se na sudu, ali na suprotnim stranama. Knežević je potpisao tužbu protiv lokalne samouprave za dug od 45 miliona dinara. Trenutno su oba Zorana na putu, ali ovlašćeni ljudi na obe strane potvrdili su ove informacije. Prema informacijama gospodina Kneževića, direktora Jugoistoka u Vranju, tužba koju je to preduzeće podnelo protiv grada Vranja je na nekih 45 miliona. Pravo stanje duga ćemo znati prilikom izrade završnog računa za 2012. godinu. Mi smo bili prinuđeni da pokrenemo sudski postupak radi naplate duga koji je grad Vranje i odnosno svi korisnici gradskog budžeta načinili. Na sudu će biti utvrđeno i to kolika su dugovanja pojedinih firmi i u tome ne bi trebalo da bude povlašćenih. Duguju i firme koje su vodile, koje imaju na direktorskim mestima imale ljude iz DS-a, duguju oni koji imaju direktori iz SPS-a, duguju sad i SNS-a, svi duguju. Radi se o svim budžetskim korisnicima, odnosno svima onima koji su u sistemu lokalne samouprave. Najveći dužnici su najveće firme, najveći potrošači električne energije. U gradskoj upravi napominju da ne sme biti zaboravljen dug koji pak elektrodistribucija ima prema opštini i da bi takozvano prebijanje dugovanja moglo da bude jedno od rešenja nastale situacije. Potraživanja grada Vranja, poslovnih prihoda od Jugoistoka na približnom nivou koliko su i obaveze. Dugovanja postoje i naravno da i u ranijem periodu i u toku 2013. bit će takozvano prebijanja duga. Na obe strane tvrde da će sve biti po zakonu i da neće biti povlašćenih, čak ni po stranačkoj pripadnosti. U prilog tome govori i podatak koji smo nezvanično saznali da je protiv lokalnog SPS-a napisana krivična prijava zbog neovlašćenog priključenja struje nakon što su pre samo mesec dana prostorije ove stranke ostale u mraku upravo zbog neplaćenih računa za struju. Takođe nezvanično saznajemo da prijava još nije podneta jer se čeka povratak i potpis direktora Zorana Kneževića.